a januarski računi za struju su stigli. U javnosti su se pojavljivali brojni tekstovi i spekulacije o tome da li će računi za struju biti skuplji ili jeftiniji uvođenjem blok tarifa. Pitali smo građane da li su iznosi na njihovim januarskim računima skuplji ili jeftiniji. U prethodnom periodu u januaru se mnogo spekulisalo i govorilo o poskupljenju cijene električne energije za domaćinstva u Republici Srpskoj. Iz Elektroprivrede je ranije saopšteno da će električna energija biti skuplja domaćinstvima koja potroše više od 1500 kW. Pitali smo građane Trebinja da li su primijetili poskupljenje na svojim računima. Pa da, stigao je nešto veći račun, ali ja kad sam uporedila moje... kako kilovat potrošene, mislim da je, ne znam, ne mogu da uđem u detalje te kalkulacije, njihove nešto izmijenjeni, onaj obrazac i sve, da li je to poskupljenje bilo ili nije, vjerujte da ja to sad ne mogu da kažem. Pa ne znam, januar je bilo je mnogo hladno, pa baš i ne znam tačno, nisam razmatrala. Manja mi je došla struja za jedno 5-6 maraka. Jeftinija? Jeftinija struje. Znate šta, kod nas je veliko domaćinstvo i trošimo dosta električne energije, tako da je nešto, nije sad puno, ali za nekih 10-15 maraka je skuplja struja sigurno u ovaj mjesec nego što je bilo na prethodnih mjeseci. Kao što ste mogli da čujete, građani kažu da računi nisu skuplji odnosno na prethodni period. Podsjetimo, javnost je na sajtu Regulatorne komisije za energetiku dostupan kalkulator pomoć koga svako domaćinstvo može izračunati koliko će iznositi naredni račun na osnovu utrošenih kilovata.